Ramić, javljam se iz Kanade, zemlje koja snažno podržava Bosnu i Hercegovinu. Njen teritorijalni integritet, suverenitet, nezavisnost, politički subjektivitet. Zemlje koja snažno podržava slobodu i jednaka ljudska prava svih građana Bosne i Hercegovine u svakom dijelu Bosne i Hercegovine. Javljam se iz zemlje koja snažno podržava kulturu sjećanja na najveći zločin poslije holokausta u Evropi, genocid u Srebrenici. Nije lako imati svoju državu, a posebno ako se Bosna i Hercegovina zove. Zato okupimo se oko imena Bosna i Hercegovina, koje simbolizuje državu sjajnog ljudskog umijeća, sklada i ljepote. Ma gdje bili, svjedočimo Bosnu i Hercegovinu kao darovanu misiju u susretu sa drugim i drugačijim, u susretu sa različitim civilizacijama. Okupimo se oko uzvišenog mjesta zajedničke sudbine svih bosansko-hercegovačkih građana. A onima koji negiraju državu Bosnu i Hercegovinu i antibosanskim pokretima iz Kanade poručujemo da sloboda bosansko-hercegovačkih građana, jednaka ljudska prava svih građana u svim dijelovima Bosne i Hercegovine, je aktivistički simbol bosansko-hercegovačkog državnog i društvenog trajanja i uzdizanja.